Ove godine opština Šid je u ovom periodu raspisuje konkurse za finansiranje i sufinansiranje projekata iz tri oblasti. To su oblast kulture i stvaralaštva u kulturi, oblast koja je vezana za projekte verskih zajednica na teritoriji opštine Šid i treća oblast je oblast rada i projekata koje realizuju udruženja na teritoriji opštine Šid. Ono što je važno za ove konkurse da svako od subjekata koje učestvuje na njima može da učestvuje sa jednim projektom u jednoj kalendarskoj godini. Za ove aktivnosti, odnosno projekte i njihovu realizaciju tokom 2024. godine, opština Šid iz budžeta je opredelila za finansiranje projekata udruženja 4 miliona 700.000 dinara, za projekte vezane za verske zajednice 2 miliona i 800.000 dinara i za projekte koji su vezane za kulturu 2 miliona i 300.000 dinara. Takođe je važno da tokom 2023. godine istaknemo da su svi projekti koji su bili izabrani na ovim konkursima uspešno završeni i da su sredstva koja su tom prilikom realizovana i pravdana u roku koji je bio propisan. Kad će se znati ko je dobio sredstva? Sam konkurs traje znači od 1. do 15. marta, nakon toga komisije koje su zadužene za raspisivanje konkursa će sagledati sve pristigle projekte i predložiti opštinskom veću listu sa predloženim projektima i određenim sredstvima za realizaciju tih projekata, tako da očekujemo da krajem marta meseca već imamo formiranu neku listu, odnosno usaglašenu i samim tim i odobrenu od strane opštinskog veća, odnosno opštine Šid, za realizaciju tokom 2024. godine.